I ono što možemo vidjeti vrlo jasno sada je što se dogodilo u zemljama Europske unije koje nisu ušle u eurozonu. I kad se usporedimo sada sa Mađarskom, Češkom, Poljskom, možemo vidjeti da je protekle dvije godine, otkad je stopa inflacije krenula gore, kod njih prvo stopa inflacije viša nego kod nas i drugo kamatne stope su isto više nego kod nas i to puno više. Znači, ako gledate kamatne stope recimo na stambene kredite ili na kredite poduzećima, one su i duplo više nego u Hrvatskoj. Znači, da nismo ušli u eurozonu, kamatne stope ne bila u nekim segmentima i duplo više nego što su danas.